الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Zahvala pripada uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova, salavate i salame. Donosimo na Allahovog poslanika Muhammeda, njegovu časnu porodicu i sve plemenite ashabe. Kao što smo prethodno najavili, inša Allahu ta'ala, u narednim predavanjima družit ćemo se sa izrazito korisnim dijelom šeha imama Muđedida Muhammeda ibn Abdul Wahhaba rahimahullah, koji nosi naziv Thalathatul usuli wa adilletuha, 3 osnovna temelja i njihovi dokazi. Ovo dijelo 3 temelja je šeh rahimahullahu ta'ala, šeh Muhammed ibn Abdul Wahhab, napisao običnom narodu kako bi se podučili najosnovnijim i najbitnijim pitanjima koja mora poznavati svaki musliman o svojoj vjeri. I ovo djelo još od vremena kada ga je šejh rahimahullah napisao pa sve do dana današnjeg izučava se na predavanjima, u školama, na seminarima diljem islamskog ummeta, što upućuje na to da je, a Allah najbolje zna, Allah subhanahu wa ta'ala primio to djelo od šeha i u njemu dao bereketa i hajra. I spomenuli smo da je prevedeno na najpoznatije svjetske jezike zbog njegove bitnosti za svakog muslimana. I u njemu šejh rahimahullah nije spomenuo ništa od sebe, nego sve što je spomenuo je sa dokazom ili iz Allahove subhanahu wa ta'ala knjige ili iz sunneta Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Ili bi pak spomenuo govor nekog od islamskih učenjaka. I šejh je rahimahullah u ovoj poslanici, u ovom dijelu, spomenuo, kao što smo na to ukazali, 60 dokaza iz Kur'ana i sunneta. 60 dokaza iz Kur'ana i sunneta. I na nekoliko mjesta spomenuo je samo govor islamskih učenjaka. Što znači da je ono što je spomenuo u ovoj poslanici, u ovoj risali, zasnovano na Kur'anu i sunnetu. A ono što je zasnovano na Kur'anu i sunnetu je istina u koju nema sumnji. I obaveza je u to vjerovati i po tome raditi. Šejh rahimahullah nekoliko puta je napisao ovu poslanicu. I zato postoji nekoliko verzija iste ove poslanice, među kojima postoje određena odstupanja koja nisu suštinske bitnosti. Dakle, u nekim verzijama nalaze se dodaci koji se ne nalaze u drugim verzijama. Ono što je poznato od tih verzija dijela 3 temelja su 4 verzije koje je spomenuo šejh Abdurrahman ibn Qasim u poznatoj enciklopediji, fetvi i poslanica uleme Nežda. A kada kažemo ulema Nežda, to se odnosi na šeha Muhammeda ibn Abdul Wahhaba i one koji su došli nakon njega od njegovih sinova, unuka i učenika. Što znači da je šejh ovom dijelu podučavao svoje učenike i one koji su mu dolazili po znanje. I više puta je pisao ovo djelo zbog njegove bitnosti. Nekada zato što nije kod sebe imao originalnu prvobitnu verziju koju je napisao, pa iz pamćenja napiše ponovo ovo djelo. Ali glavna tematika na čemu je zasnovano ovo djelo su 3 temelja. Šta znači 3 temelja? Thalathatul usul. 3 temelja, to su 3 pitanja o kojima će svaki musliman biti pitan ili svaki čovjek biti pitan kada bude stavljen u kabur. A koja su to 3 pitanja? To je ono što se navodi u hadithu Al-Bara ibn Aziba radijallahu anhu, kojeg su zabilježili imam Abu Dawud, Ahmed i drugi, da kada čovjek umre i bude spušten u kabur, dođu mu 2 meleka, jedan sa jedne strane, a drugi sa druge, i postavljaju mu 3 pitanja. Ko je tvoj gospodar, koja je tvoja vjera i ko je tvoj poslanik? To su 3 temelja. Kad kažemo poslanica 3 temelja, to se odnosi na ova 3 temelja. Ko je tvoj gospodar? Spoznaja uzvišenog Allaha. Koja je tvoja vjera? Spoznaja dini Islama. I ko je tvoj poslanik? Spoznaja našeg poslanika, posljednjeg vjerovjesnika, Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Ovo djelo na arapskom jeziku se zove Thalathatul usul, a u nekim verzijama kaže se Al-usulu thalatha. Al-usulu thalatha. Ima isto značenje, ali u većini verzija se na arapskom naziva Thalathatul usul, sa genitivnom vezom. Thalathatul usuli. Dok, kao što smo rekli, u nekim verzijama ili neki islamski učenjaci nazivaju ga Al-usulu thalatha. Nema jasnog dokaza koji upućuje da je šejh nazvao ovo djelo prvim ili drugim nazivom. Tako da je teško tvrditi koji naziv je originalni.
i kao što smo rekli ima isto značenje, tako da nije od neke velike bitnosti poznavanja toga. Zatim kaže šejh wa adilletuha, 3 temelja i njihovi dokazi. Time išareti ukazuje na to da ova vjera je zasnovana na dokazima. Da ova vjera je zasnovana na dokazima. Na kojim dokazima? Filozofiji, apologetici, na bajkama, na snovima, na pričama, hikajama, ne. Na dokazima iz Kur'ana i Sunneta i na dokazima iz iđma'a, konsenzusa islamskih učenjaka, a to je ono na čemu su se ujedine mučtehidi u ovom ummetu, bez razilaženja, u jednom vremenu. I to je dokaz u šerijetu, zato što je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nagovijestio da se ovaj ummet neće ujediniti na zabludi. Pa ono pitanje o kojem se postigne iđma, konsenzus islamskih učenjaka, to je dokaz u šerijetu. I također 4. vrsta dokaza u šerijatu po pitanju koje su složni islamski učenjaci ehli sunnata wal džemaata jeste al-qiyas, analogija. Ali se ovdje misli na ispravnu analogiju. Analogija ispravna, a ne ona koja je suprotna Kur'anu i sunnetu. Jer ono što je suprotno Kur'anu i sunnetu ne naziva se analogijom, nego kontriranjem i suprotstavljanjem Kur'anu i sunnetu. Primjer analogije je kada kažemo da je alkohol zabranjen. Na osnovu toga kažemo da je zabranjeno i sve ostalo što ima isto dejstvo kao alkohol. Ako je Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu zabranio vino koje se pravi od grožđa, kažemo da svako drugo opojno piće koje ima isto dejstvo kao vino je zabranjeno. I to je analogija. Ali nije analogija da kažemo zabranjeno je piti sok od grožđa zato što je Allah zabranio vino u Kur'anu. Zbog čega? Zato što je to neispravna analogija. Pogrešno poređenje. Jer je Allah zabranio alkohol zbog dejstva koje ima opojnog, a ne zato što je od grožđa napravljeno. Tako da je ovo neispravna. Naveli smo primjer ispravne i neispravne analogije. Ili kažemo, ako je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio čovjeku da kaže svojim roditeljima uf, ono što je veće od toga je preče da bude zabranjeno. Zabranjeno je da udariš roditelja, zabranjeno je da ubiješ roditelja, zabranjeno je sve ono što je gore od toga. Šta je dokaz za to? Zato što je Allah zabranio da se kaže roditeljima uf. Znači ono što je veće od toga je zabranjeno analogijom. Ali smo rekli kada kažemo analogija, to se odnosi na ispravnu analogiju koja ispunjava svoje uslove ispravnosti, a ne bilo koja analogija. I zato nema analogije kada je u suprotnosti sa Kur'anom i sunnetom. Nema analogije ako imamo hadith koji nam nešto zabranjuje i onda mi koristimo analogiju, ili hadith koji nam nešto naređuje. Dakle, to su dokazi u šerijetu. Šejh rahimahullah nazvao je ovu poslanicu 3 osnovna temelja i njihovi dokazi. A temelj je ono na čemu se gradi građevina. Bez temelja nema građevine. Ili građevina kada se napravi bez temelja nije stabilna građevina. Nije stabilna građevina i ne može dugo opstati. I zato je bitan dobar temelj da bi građevina bila čvrsta i stabilna. I temelji nisu svi iste bitnosti. Neki temelj, ako srušit će se čitava građevina. A drugi temelj, možda će se samo poljuljati građevina, ali neće se srušiti. Ovdje kažemo 3 osnovna temelja, što znači da je ovdje riječ o najbitnijim temeljima. Ne bilo koji temelj. Ima temelja koji su bitni, ali ako izostanu, neće se srušiti građevina. Biće poljuljana, biće manjkava, ali neće se srušiti. A osnovni temelj je ono bez čega nema građevine. Ne može se podići. A ta 3 osnovna temelja, kao što smo rekli, su spoznaja uzvišenog Allaha, gospodara, i spoznaja vjere Islama i spoznaja poslanika koji nam je poslan, alejhi salatu vesselam. Sa dokazima. Šejh rahimahullah započeo je ovu poslanicu sa 3 kratka savjeta koja je započeo sa riječima i'lam, znaj. I ove 3 uvodne poslanice neki islamski učenjaci poput šeha Abdurrahmana ibn Qasima i šeha Abdullah ibn Džibrina kažu da u osnovi nisu od ove poslanice, nego da ova poslanica počinje od riječi autora kada ti se kaže koja su 3 temelja koja je obavezan svaki čovjek poznavati, reci spoznaja Allaha, spoznaja vjere Islama i spoznaja poslanika sallallahu alejhi ve sellem sa dokazima. Dok ove 3 poslanice koje su, ili 3 kratka savjeta koja je spomenuo u uvodu, kažu da su dodate od strane njegovih učenika. Ne kao govor njihov, to je govor šeha Muhameda ibn Abdul Wahaba, ali nije bio sastavljen u ovoj poslanici. Nego su dodali zbog bitnosti tog govora i bitnosti poznavanja ovih pravila, pridodali su to poslanici 3 temelja. Dok drugi islamski učenjaci kažu ne,
Šejh je ciljao da ove 3 kratke poslanice budu u ovom dijelu 3 temelja kao uvod, kao predgovor. Allah najbolje zna. Ono što je poznato i što je rasprostranjeno među ljudima u štampanim verzijama ovog dijela jeste da se spominju ove 3 poslanice na početku ovog dijela. Allah najbolje zna. Dakle, neki kažu da je to uzeto iz drugih poslanica šejhovih pa spomenuto u uvodu. Kao njegov govor, ne govor nekog drugog. To je njegov govor, ali u osnovi nije bio dio ove poslanice pa je pridodato. Drugi kažu ne, tako je nađeno u manuskriptima, u prijepisima ovog dijela koja se prenose od šeha i tako je spomenuto, što znači da je šejh ciljao da spomene ova 3 uvodna govora ili 3 uvodna savjeta kao uvod u ovo dijelo 3 temelja. Allah najbolje zna. Prvu poslanicu koju je šejh spomenuo su 4 pitanja, poznata kao 4 pitanja. Kaže šejh rahimahullah početku ovog dijela: Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, samilosnog, milostivog. Započeo je ovo djelo sa bismilom. Kada kažemo bismila, to se odnosi na ove riječi. Bismillahirrahmanirrahim. To je skraćenica. Kaže se na arapskom besmela. Kod nas se kaže bismila. To su ove riječi Bismillahirrahmanirrahim. Spomenuo je bismilu u uvod ovog djela, ugledajući se u tome na Allahu subhanahu wa ta'ala knjigu, koja je započeta sa bismilom. Sura Al-Fatiha kako počinje hadžija? Bismillahirrahmanirrahim. I sve ostale sure započete su sa bismilom. Osim jedne sure, a to je sura Teube. Islamski učenjaci jednoglasni su da je bismila dio ajeta jedne sure, a to je sura An-Naml. Kada je Sulejman a.s. poslao pismo Belkisi. Qalat ja ejuhal mala'u inni ulqija ilaja kitabun karim. Innehu min Sulejman wa innehu bismillahirrahmanirrahim. Alla ta'lu alaja wa atuni muslimin. Reče Belkisa: o velikaši, uglednici iz mog naroda, meni je dostavljena plemenita knjiga. Zaista je ona od Sulejmana i u njoj je zapisano Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha svemilosnog milostivog. Alla ta'lu alaja wa atuni muslimin. Nemojte se oholiti predamnom i dođite mi pokorni kao muslimani. Sulejman a.s. poslao pismo Belkisi. Ovdje se spominje bismila kao dio ovog ajeta. To nema razilaženja među ulemom da je bismila dio Kur'ana u ovom ajetu. Spomenuta je bismila. Ali da li je bismila prvi ajet svake sure, osim sura Teube ili ne, o tome postoji razilaženje među ulemom. Da li je prvi ajet sura Al-Fatiha, o tome postoji razilaženje među ulemom. Dio učenjaka kaže bismila je prvi ajet od 7 ajeta iz sura Al-Fatiha, a zadnja 2 ajeta su jedan ajet po njima. Dok oni koji kažu bismila nije prvi ajet sura Al-Fatiha, dijele zadnji ajeti sura Al-Fatiha na 2 dijela. Što znači da sura Al-Fatiha ima 7 ajeta bez razilaženja, ali ulema se razilazi da li je bismila prvi ajet, a zadnji ajet 2 ajeta, ili bismila nije prvi ajet, a zadnji ajet su 2 ajeta. Allah najbolje zna, ispravnije mišljenje i bliže istini jeste da bismila nije prvi ajet sura Al-Fatiha. Da nije prvi ajet sura Al-Fatiha. Šta je dokaz za to? Najjači dokaz, kako kaže imam Al-Qurtubi, najjači dokaz da bismila nije prvi ajet sura Al-Fatiha jeste to što se ulema razilazi o tom. Jer ulema se ne razilazi po pitanju Kur'ana. I najjači dokaz da bismila nije prvi ajet iz sura Al-Fatiha jeste što se ulema razilazi je li ili nije. Da li je ajet ili ne. Što znači da nije ajet. Jer se o ostalim ajetima iz Kur'ana nema razilaženja. I Allah najbolje zna da je to ispravnije. I prenosi se od Ibn Abbasa radijallahu anhuma da je rekao Allah subhanahu wa ta'ala spustio je bismilu kako bi napravio razliku između sura. To jest da bismila bude zasebni ajet na početku svake sure. Što znači bismila je ajet, ali zasebni. Nije dio sure, nego prvi ajet na početku svake sure je zasebni koji je odvojen od sure. Osim sure At-Taube. Kažu neki mufessiri da sura At-Taube nije započeta sa bismilom zato što se u njoj ne govori o milosti, nego govori o borbi, o ratu. A šta znači bismila u ime Allaha milostivog? Tu nema milosti. To su propisi koji su vezani za džihad, borbu na Allahovom putu. A drugi kažu da je osnovi sura At-Taube nastavak sure Al-Anfal, tako da je bismila spomenuta na početku sura Al-Anfal koja također govori o propisima rata, ratnom plenu, pa je At-Tauba samo nastavak te sure. 2 odvojene sure, ali nastavlja se ista tema iz sure Al-Anfal. Kao da su 2 sure zajedno. Što znači da nema potrebe da se spomene bismila ili je spomenuta prije toga na početku sure Al-Anfal. Allah najbolje zna. Ono što je zapisano u mushafima koji su do nas došli od ashaba Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u njima se ne nalazi bismila na početku sure At-Taube. Zbog čega? Allah najbolje zna. Ovo sve što smo spomenuli, to su samo nagađanja i pretpostavke. Nemamo jasnog dokaza, argumenta zbog čega se ne spominje bismila. Dakle, kao rezime možemo spomenuti da bismila je kuranski ajet, ali nije prvi ajet svake sure, nego odvojeni ajet kojeg je Allah objavio
da se prouči na početku svake sure. I šejh rahimahullah, spominjući bismilu na početku ovog djela, ugleda se na Kur'an, u kojem je svaka sura, osim sura Et-Taube, započeta sa bismilom. Također, ugleda se u tome na Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, koji je započinjao svoja pisma koja bi slao kraljevima, vladarima, velikanima, sa bismilom. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada bi slao svoja pisma u kojima bi pozivao vladare u islam, započinjao bi ta svoja pisma sa bismilom. Također i njegovi ashabi su od njega preuzeli taj sunnet i započinjali bi svoja pisma sa bismilom, kao što se navodi u pismu kojeg je Ebu Bekr radijallahu anhu poslao, u kojem navodi šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem obavezao od imetka na koji se daje zekat. I kao što smo vidjeli u događaju između Belkise i Sulejmana a.s. da je to bila praksa i prijašnjih poslanika. Jer vidimo da je Sulejman a.s. započeo svoje pismo Belkisi sa bismilom. I kažu neki mufessiri, Allah najbolje zna da je Sulejman a.s. preuzeo taj običaj, praksu od poslanika koji su bili prije njega. Što znači da je započinjanje pisma, dijela, pisanih sa bismilom sunnet Allahovih poslanika i vjerovjesnika i sunnet ashaba Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I to je bio običaj islamskih učenjaka. Kada bi započinjali svoja djela, započinjali bi ih sa bismilom. Kao što je to radio Imam Buhari, Ebu Davud, Tirmizi i drugi islamski učenjaci. A što se tiče haditha kojeg je zabilježio Imam Al-Khatib Al-Baghdadi u svom djelu Al-Jami'u li akhlaqi ar-rawi wa adabi as-sami', lance prenoslaca od Ebu Hurajre radijallahu anhu, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Kullu amrin di balin la yubda'u bi bismillahir rahmanir rahim fa huwa abtar." U drugom rivajetu fa huwa al-aqta'. Kaže, svako bitno djelo koje nije započeto sa bismilom je nepotpuno prekinuto, ovaj hadis nije vjerodostojan. Ovaj hadis nije vjerodostojan. Nego, kao što smo spomenuli, započinje se sa bismilom, ugledajući se u tome na Allahovu knjigu i na sunnet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A ovaj hadis, svako djelo koje nije započeto sa bismilom je nepotpuno, nije vjerodostojan. Neki islamski učenjaci pored bismile spominju i hamdalu. Hamdala je zahvala Allahu kada kažeš alhamdulillahi rabbil alamin. Ugledajući se u tome na Kur'an također, kojim je prva sura započeta nakon bismile je spomenuto alhamdulillahi rabbil alamin. Također, oslanjajući se u tome i na hadis kojeg prenosi Abdullah ibn Mas'ud radijallahu anhu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem podučavao ashabe govoru prilikom potrebe, uvodnom govoru kada imaju potrebu da se obrate prilikom braka i tome slično. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Zahvala potpuna pripada Allahu. Njega hvalimo, od njega pomoć tražimo i od njega oprost za grijehe molimo. I do kraja poznatog govora koji se citira često na hutbama petkom. Dakle, neki islamski učenjaci oslanjaju se na ovaj hadis i započinju svoja djela pored bismine sa hamdalom. Također neki dodaju nakon toga i salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U tome ima širine. Dakle, u tome ima širine, nije zabranjeno, sve je to od hajra i korisno i u tome je nagrada, ali ono što je preneseno u sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem jeste da je započinjao svoja pisma sa bismilom samo. Kada je u pitanju pisani govor, a kada je u pitanju govor jezikom, započinjao bi ga, kao što se navodi u mnogim predajama, sa zahvalom Allahu. Ne bi spominjao bismilu. Što znači kada se piše djelo, započinješ sa bismilom, a kada držiš govor, želi se obratiti, na kome započinješ sa zahvalom Allahu. To bi bilo najbliže sunnetu, ali kažemo, ako bi čovjek započeo govor jezikom sa bismilom, a pisani govor sa hamdalom, ispravno je, nije pokuđeno, nije zabranjeno. Jedno i drugo je ispravno, samo je riječ o tome šta je bolje. Kaže bismillah, u ime Allaha. U ime Allaha šta? U ime Allaha radim, u ime Allaha čitam, u ime Allaha učim. Dakle, shodno onome zbog čega se spominje bismillah. Kada se spomene na početku djela, onaj koji piše, spomene bismilu, cilja sa tim u ime Allaha, pišem ovaj govor. Onaj koji čita u ime Allaha, čitam ovo djelo. Kada jedeš, kaži bismillah, u ime Allaha, jedem i tako dalje. Allah, bismillah, u ime Allaha. Allah je ime jedinog ispravnog Boga, jedinog pravo istinsko božanstvo. Njegovo ime je Allah, lično ime, koje, kako kažu neki učenjaci, u osnovi je izvedenica iz riječi al-ilah, znači pravi Bog. Onaj koga srca veličaju i pokoravaju mu se i obožavaju. I Allah subhanahu wa ta'ala je ime koje upućuje na sva druga Allahova imena. Ili direktno, ili za sobom povlači značenje svih tih imena, svih drugih Allahovih imena. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Zatim kaže Ar-Rahman, onaj koji je mnogo milostiv. I onaj koji je posebno milostiv, koji daje svoju milost, kazuje svoju milost. Ovo su dva imena, kako kaže Ibn Abbas, kako je zabilježio
zabilježio imam At-Tabari u svom tefsiru, vjerodostojni lance prenosilaca od Ibn Abbasa, da je rekao o ova dva imena Allahova, Ar-Rahman i Ar-Rahim, kaže dva blaga, nježna Allahova imena, jedno je blaže i nježnije od drugog. A pravilo je u arapskom jeziku da riječ kada ima više harfova nosi više značenja. Koji je oblik riječi veće je značenje. Ovdje kaže Ar-Rahman, to je u pojačanom obliku u arapskom jeziku. Što znači onaj koji je puno milostiv. Kada kažeš za nekog da je Šeb'an, u istom obliku kažeš sit, mnogo sit. Al-Farhan, onaj koji je mnogo radostan, vesel. Gadban, onaj koji je mnogo srdit. Kažeš Gadib, onaj koji je srdit, ali Gadban, onaj koji je puno srdit. Tako isto ovdje Ar-Rahman, onaj koji je mnogo milostiv. I to upućuje na svojstvo njegove milosti. Da je Allah opisan, subhanahu wa ta'ala, svojstvom milosti. Onako kako dolikuje njegovoj veličanstvenosti i njegovoj potpunosti, i njegovoj uzvišenosti i savršenstvu. Ar-Rahim, onaj koji je posebno milostiv, koji ukazuje svoju milost. Prvo ime Ar-Rahman ne ukazuje na tragove Allahove milosti, nego kaže Allah je onaj koji je milostiv, mnogo. A Ar-Rahim ukazuje na tragove Allahove milosti, da je on onaj koji daje svoju milost. Wa kana bil mu'minina rahima, on je prema vjernicima posebno milostiv. Dakle, ova dva imena upućuju na Allahovu milost. Ova dva imena upućuju na veliku Allahovu milost. To je značenje Bismillahirrahmanirrahim. Zatim kaže šejh u ovoj poslanici, prvoj koju je spomenuo u uvodu ovog dijela 3 temelja, pročitat ćemo ovaj uvodni govor ili ovu uvodnu poslanicu 4 ova pitanja, a nakon toga ćemo prijeći na komentar. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, sve milosnog, milostivog. Znaj, Allah se smilovao da nam je obaveza vađib naučiti 4 stvari. Prva, znanje, ilm, a to je spoznaja uzvišenog Allaha, spoznaja njegovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i spoznaja vjere Islama s dokazom. Druga, rad u tome, amel. Treća, pozivanje, dava tome. Četvrta, strpljivost, saborno poteškoćama u tome. Dokaz za navedeno su Allahove riječi. Wal asr, innal insana lafi khusr, illa alladhina amanu wa amilu s-salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Tako mi vremena, čovjek je doista na gubitku. Samo ne oni koji vjeruju i dobra djela čine i jedni drugima istinu preporučuju i jedni drugima preporučuju strpljenje. Sura El Asr. Šafija, rahimehullah, je rekao da Allah nije spustio dokaza protiv svojih stvorenja, osim ove sure, bila bi im dovoljna. A Buhari, rahimehullah, je rekao poglavlje o znanju prije riječi i djela, a dokaz su zato riječi uzvišenog. Fa'lam annahu la ilaha illa Allahu vastaghfir li dhanbik. Znaj da nema Boga osim Allaha i traži oprosta za svoje grijehe. Pa je počeo sa znanjem prije govora i djela. Dakle, ovo je ta kratka poslanica sa kojom je započeo šejh ovo djelo 3 temelja. U kojoj kaže i'lam rahimaka Allah. Znaj, Allah ti se smilovao. Annahu yajibu alayna ta'allumu 4 masail. Da nam je obaveza, vađib, naučiti 4 pitanja, 4 stvari. Šejh rahimahullah započeo ovu poslanicu riječima i'lam, znaj, da bi privukao pažnju onih kojima se obraća. Znaj, što znači ovo što ću ti reći je bitno. Pripazi na ono što ću ti reći. Obrati pažnju, skoncentriši se. Zapamti ovo što ću ti reći. Kaže znaj. Zatim nakon toga kaže rahimaka Allah. Allah ti se smilovao. Allah ti se smilovao. Dovi za onoga kome se obraća. U čemu je šejhov na prvom mjestu edeb prilikom podučavanja? Podučava uz milost. A to je ono što je obaveza. Jer znanje bez milosti je nerijed na dunjalku. Nerijed na zemlji. Znanje koje nije zasnovano na milosti i na pravdi je nepravda, zulum, nerijed na zemlji. I zato Allah tebaraka wa ta'ala poslao je svog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kao milost svim svjetovima, da ih poduči uz milost. I kaže Allah subhanahu wa ta'ala Ar-Rahmanu 'allama al-Qur'an. Milostivi Kur'anu podučava. Započeo je sa svojstvom milosti, a nakon toga kaže podučava Kur'an. Dakle, to je osnovno svojstvo koje mora da se nađe kod onog koji podučava znanju i kod onog koji uči znanje. A to je milost. To je milost. Jer ako izostane milost prilikom podučavanja, to znanje nije korisno znanje i neće uroditi plodom. Pa kaže šejh, znaj, Allah ti se smilovao. Dovi za onog koga podučava, da mu se Allah smiluje. Jer ako mu se Allah smiluje, ako mu ukabuli Allah tebaraka wa ta'ala ovu domu od
tragova Allahove milosti jeste da uzdigne od njega džehl, neznanje. A svaki belaj koji čovjeka zadesi, sebeb toga je ili džehl, neznanje ili slijeđenje strasti. I zato prvo što čovjek mora od sebe da odstrani od svojstava i osobina koje su loše jeste džehl, neznanje. To je prvo što čovjek mora od sebe da odstrani. Svaki musliman, džehl, neznanje. Jer to je sebeb svih problema i belaja kod njega lično i kod ostalih. Kaže, Allah ti se smilovao. Dovi za onog kome se obraća. I svakog onog koji čita ovo djelo. Zaista lijepo za pročitat. Kada počinješ čitati djelo, kaže, znaj, Allah ti se smilovao. Odmah mu daje do znanja da mu nije neprijatelj. Onaj ko čita ovo djelo, ne želim ti ništa loše, ne želim ti zlo, nisam ti neprijatelj, želim ti dobro, želim da ti se Allah smiluje. Jer može nešto bolje od toga biti. I tako svako onaj koji podučava, koji prenosi znanje drugima, mora svoje znanje da zasnuje na milosti. Mora da znanje dostavi uz milost. To je svojstvo sljedbenika sunneta. Da podučavaju istini, kako kaže šejhul Islam ibn Tejmije, i milostivi su prema stvorenjima. Nisu oholi, nisu osori, ne čine nepravdu drugima, nego su milostivi i pravedni. Svakom daju njegovo pravo koje mu pripada. I svakog stavljaju na stepen koji ih zaslužuje. Ennehu jeđibu alejna, da nam je obaveza, vađib. A vađib je kod učenjaka fikske terminologije ono za što će čovjek biti nagrađen ako uradi, a bit će kažnjen ako ostavi. Ono što je svako obavezan da uradi. Ako to uradiš, imaš nagradu. A ako ne uradiš, bit ćeš kažnjen. To je vađib. Ennehu jeđibu alejna, da nam je obaveza svima vađib. Ovdje se misli na vađib koji je vađib svakom pojedincu. Ne misli se na vađib koji je kifaje. To jest fard kifaje. Ono što ako jedna skupina ummeta uradi, skinuli su odgovornost sa druge skupine ummeta. Ne, nego se misli da je obaveza svakom pojedincu, pojedinačno, svakom muškarcu i ženi, starom i mladom, zdravom i bolesnom, bijelom i crnom, bogatom i siromašnom, svakom pojedincu naučiti ova 4 pitanja. Prvo što je šejh spomenuo jeste al-ilm, znanje, ilum. Onda tumači šta znači znanje, kaže وَهُوَ مَعْرِفَةُ اللَّهِ وَمَعْرِفَةُ نَبِيهِ وَمَعْرِفَةُ دِينِ الْإِسْلَامِ بِالْأَدِلَّةِ. A to je spoznaja Allaha i spoznaja njegovog poslanika, vjerovjesnika, sallallahu alejhi ve sellem, i spoznaja dini islama sa dokazima. I ovdje je šejh ukratko spomenuo ono što je glavna tema ove poslanice ili ovog djela 3 temelja. Spoznaja Allaha, spoznaja poslanika i spoznaja vjere islama. Uz dokaze. To je znanje, šerijatsko, vjersko znanje. Ne misli se na dunjaličko znanje. Ne misli se na znanje o kosmosu, na znanje o prirodi, na znanje o medicini i tome slično. Nego se misli na znanje o Allahu subhanahu wa ta'ala. Znanje koje nas približava uzvišenom Allahu. Kaže, prvo što smo dužni da naučimo jeste znanje. Jer prvo što smo dužni da uradimo jeste da se podučimo. Kojem znanju? Kaže, ma'rifatullah. To je spoznaja Allaha. Da spoznaš uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Ko je tvoj gospodar? Njegova uzvišena svojstva i lijepa imena. Da spoznaš svog gospodara sa njegovim svojstvima i imenima. Da spoznaš da je on subhanahu wa ta'ala jedino istinsko pravo božanstvo koje je obaveza obožavati, slaviti, veličati, ibadet mu činiti. I da je neispravno obožavati ikoga drugog mimo njega subhanahu wa ta'ala. Da spoznaš da je Allah subhanahu wa ta'ala jedini istinski vladar svega što postoji. Da je on taj koji daje život i život uzima, onaj od koga je opskrba, onaj koji spušta kišu, koji stvara i rastvara, onaj kome pripada naredba, onaj koji naređuje i propisuje, koji naređuje i zabranjuje, da spoznaš njegovog poslanika, alihi salatu wasalam. Ko je on? Kako se zove? Njegova svojstva kojima se odlikovao. Da spoznaš njegov sunnet, praksu, njegovu uputu. A u spoznaju poslanika sallallahu alaihi wasallam ulazi i da spoznaš njegove ashabe. Jer se oni najviše družili sa njim i najviše od njega znanja prenijeli. Da spoznaš vjeru sa kojom je došao, a u to ulazi spoznaja ruknova islama. Da spoznaš 2 šehadeta i značenje 2 šehadeta. Da spoznaš namaz i osnovne propise namaza. Da spoznaš zekat, post, hadž, najosnovnije propise islama da spoznaš. Da spoznaš ruknove imana, vjerovanju Allaha, meleke, poslanike, knjige, sudnji dan
kader, kada je kader, Allahu odredbu. To je dakle spoznaje cjelokupnog islama. Najbitnije što moraš da spoznaš od islama. I kao što smo rekli, nisu svi ljudi na istom stepenu kada je u pitanju spoznaje ovih stvari, ovih pitanja. Neko je obaveza, i to je osnova po pitanju svakog muslimana, da nauči ono što je najosnovnije. Spozna ko je njegov gospodar, ko je njegov poslanik, osnovne propise islama, da spozna od propisa namaza onoliko koliko mu je dovoljno da njegov namaz bude ispravan. Da spozna od propisa zekata ono što mu je obaveza da zna da bi dao zekat, da ne bi upao u grijeh. Da spozna od propisa posta isto tako, od hadža. Ako se bavi trgovinom, da nauči propise trgovine, da ne upada u haram. Ako želi da se oženi, da nauči propise ženidbe. Ako želi da dadne razvod, da nauči propise razvoda. Dakle, da nauči ono što je neophodno da poznaje od ovih propisa. I to je obaveza svakom muslimanu. A ono što je fard kifaje od ovih pitanja, to je ono čime se bave islamski učenjaci. A to je ulazak u detalje, spoznaja svih ovih pitanja sa svim argumentima. Dakle, nije svaki musliman obavezan da poznaje svaki šerijatski propis u detalje, nego je obavezan da poznaje osnovne propise. Dok islamski učenjaci, oni koji uče znanje, oni uče u detalje te propise. Što znači riječi autora rahimahullah, znanje, a to je spoznaja Allaha, spoznaja poslanika i spoznaja dini islama sa dokazima, ulaze i učenjaci i oni koji nisu islamski učenjaci. Jedan dio se odnosi na ulemu, a jedan dio se odnosi na običan narod. Svako shodno svom stepenu. Dakle, da naučiš svoju vjeru, da se podučiš propisima vjere. Šta je halal, šta je haram. I Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu ističe na više mjesta vrijednost znanja. I posebni stepen oni koji nose znanje. Kaže tebaraka wa ta'ala: "Kul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, innama yatadhakkaru ulul albab." Reci o Muhammede, prenesi svom ummetu, alejhi salatu vesselam, da li su isti oni koji znaju i oni koji ne znaju? Da li su isti oni koji znaju i oni koji ne znaju? Pouku će primiti samo oni koji imaju razuma, koji imaju pameti. Što znači da nisu isti. Onaj kome je Allah dao pamet i razum, on zna razliku između znanja i neznanja. Zna razliku između alima i džahila, između učenjaka i neznalce. Kao što zna razliku između dana i noći. Dok onaj koji nema razuma ili čiji razum je manjkav, on ne zna razliku. Za njega je učenjak i džahil na istom stepenu. Znanje i neznanje na istom stepenu. Nema razlike kod njega. Također kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Allah uzdiže one koji vjeruju među vama i one kojima je dato znanje na deređe. Allah uzdiže među vama one koji vjeruju. Samim tim što si povjerovao u Allaha subhanahu wa ta'ala, Allah uzdigne tvoj stepen. Ali kada uz vjerovanje još se podučiš znanju šerijatskom, Allah ti posebno uzdigne tvoj deređu. Što znači da Allah uzdiže stepen onih kojima je dao znanje nad onima koji su povjerovali. Oni koji su povjerovali, uzdigao je njihov stepen nad onima koji su nevjernici, koji ne vjeruju. Ali oni kojima je dao znanje, posebno je uzdigao nad onima koji vjeruju, ali im nije dato znanje. I kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama." Zaista se Allaha istinski boje od njegovih robova učenjaci ulema. Zbog čega? Zato što je, kao što smo rekli, džehl je sebeb svakog belaja i problema i grijeha. Neznanje o Allahu subhanahu wa ta'ala. Nedovoljno znanje i nedovoljna spoznaja uzvišenog Allaha. Kada ne znaš Allaha subhanahu wa ta'ala i njegova svojstva i osobine, ne znaš da je on onaj koji žestoko kažnjava, onaj koji te prati, koji te vidi, koji motri na ono što ti radiš, koji može uzeti tvoju dušu u svakom trenutku, koji može okrenuti tvoje srce sa pravog puta. Ako nisi dovoljno svjestan toga, upašćeš u grijeh. Zato je džahil, možda on to teoretski zna, ali kada upadne u grijeh, to je dokaz da je džahil, neznalica. Innama tawbatu ala Allahi lilladina ya'maluna as-su'a bi jahala. Kaže, Allah će primiti pokajanje od onih koji rade grijehe iz neznanja, iz džehla. Kaže Abdullah ibn Mas'ud radijallahu anhu i drugi ashabi: svako onaj ko učini grijeh prema Allahu, on je džahil. Svako onaj ko učini grijeh prema Allahu, on je džahil. Zato što nije spoznao Allaha onako kako treba. Ne veliča Allaha istinski. Jer da je spoznao istinski, Allaha ne bi upao u grijeh. Zato kaže Allah: zaista se Allaha najviše boje od njegovih robova učenjaci. Zato što su oni najudaljeniji od neznanja, od džehla. I zato se najviše Allaha boje. Što čovjek više zna i radi po tome o Allahu subhanahu wa ta'ala i njegovoj vjeri, više ga se boji i bliži mu je. Što manje zna, udaljeniji od uzvišenog Allaha i manje ga se boji. Također Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem ističe vrijednost znanja i oni koji nose znanje u mnogim hadithima. Kao hadith kojeg zabilježili imam Buhari i Muslim od Muavije radijallahu anhu, Muavije ibn Abi Sufjana,
da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Men yuridillahu bihi khayran yufaqihuhu fid din." Onaj kome Allah želi dobro, poduči ga propisima vjere. Poduči ga propisima vjere. Što znači da onaj kome Allah ne želi dobro, ostavi ga neznalcu. Kada vidiš čovjeka da luta u neznanju, ne zna se ponašati, upada u grijehe, zna da mu Allah ne želi dobro. Kada vidiš čovjeka da radi po znanju, da ga Allah podučio, da se brine o tome da nauči, posjećuje predavanja, uči, zapisuje, traga, pita, ispituje, trudi se da nauči, da radi po tome, zna da mu Allah želi dobro. Jer suprotno razumijevanje haditha ukazuje na to da onaj kome Allah ne želi dobro, ostavi ga neznalcu. Ostavi ga neznalcu, da luta u svom neznanju. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kao što zabilježi imam Buhari od Osmana radijallahu anhu: "Khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama." Najbolji od vas su oni koji nauče Kur'an i druge podučavaju Kur'anu. U poznatom hadithu kod Ebu Davuda, Tirmizije, imama Ahmeda i drugi, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Man salaka tariqan yaltamisu fihi 'ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila al-jannah." Onaj ko krene putem na kojem traga, uči znanje, traga za znanjem, Allah će mu zbog tog puta olakšati put do dženneta. Wa fadlu al-'alimi 'ala al-'abidi ka fadli al-qamari ala sa'iri al-kawakib. Prednost učenjaka nad pobožnjakom je kao prednost mjeseca nad ostalim zvijezdama. Onako kako vidimo na nebesima. Mjesec je daleko veći od zvijezda. Wa inna al-'alima la yastaghfiru lahu man fi as-samawati wal-ard hatta al-hitanu fi jawfi al-ma. Zaista za učenjaka traži oprosta sve ono što je na nebesima i na zemlji. Čak i ribe u moru. Wa inna al-malaikata la tad'u ajnihataha ridan li talib al-ilmi bima yasna. Zaista meleci pružaju svoja krila iz radosti, zbog zadovoljstva pred onim koji uči znanje, zbog onog što on radi, zbog njegovog učenja znanja. Prostiru, pružaju svoja krila pred njim. Wa inna al-ulama warathatul anbiya. I zaista su učenjaci nasljednici vjerovjesnika. Wa inna al-anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhama. Zaista vjerovjesnici nisu ostavili iza sebe u nasljeđe ni dinara ni dirhem. Wa innama warathu al-ilm faman akhadahu akhadha bihadhin wafir. Nego su ostavili u nasljeđe znanje, pa onaj ko se prihvati znanja, takav je uzeo najveći udio, takav se prihvatio za najbolji, najveći udio u njihovom nasljedstvu. Poslanici, alejhim salatu wasalam, nisu za sebe ostavljali imetak, dinare, dirheme, blago, kuće, dvorove, kule, nego su iza sebe ostavili znanje. To je ono čime se bavili čitav život. Podučavali, prenosili znanje od uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. I to je njihovo nasljedstvo. I onaj ko uči znanje, takav uzima miras Allaha i poslanika i vjerovjesnika. Hadithu Ebu Hurere radijallahu anhu kod imama Muslima u sahihu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Men selaka tariqan yatlubu fihi ilman salaka Allahu bihi tariqan ila al-jannah." Onaj ko krene putem na kojem uči znanje, Allah će njega usmjeriti ka putem koji vodi u džennet. Zatim kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Wa majtama'a qawmun fi baytin min buyuti Allah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakinah." I neće se okupiti narod u kući od Allahovih kuća, učeći Allahovu knjigu i izučavajući je međusobno, podučavajući se propisima Kur'ana, a u značenje toga ulazi i učenje i izučavanje sunneta i sve ono što je izvedeno iz Kur'ana i sunneta i što nam olakšava razumijevanje Kur'ana i sunneta, illa nazalat alayhim as-sakinah, a da se na njih neće spustiti smiraj. Wa ghashiyatuhum ar-rahma, i da ih neće obuhvatiti Allahova milost. Wa haffatuhum al-malaika, i da im meleci svojim krilima neće okružiti. Wa dhakarahum Allahu fi man 'indah, i Allah će ispomenuti kod onih koji su blizu njega, u uzvišenom društvu, odabranom društvu meleka. Velika počast i velika nagrada za onog koji uči znanje. I ovdje, alejhi salatu vesselam, nije rekao onaj ko nauči znanje, nego onaj koji krene putem znanja. Što znači, nije uslov da bi postigao ovu nagradu da naučiš znanje. Dovoljno je da učiš, da se trudiš, da pokušavaš naučiti, da te Allah usmjeri zbog toga putem koji vodi ka džennetu. Što je velika počast i velika nagrada i odlika za one koji krenu tim putem. I ovdje se ne misli na onog koji krene da studira negdje na nekom islamskom fakultetu i tako dalje, tako dalje. Ne. Svaki musliman koji uči znanje, prisustvuje predavanjima, halkama gdje se izučava znanje, na njega se odnose ovi ajeti hadithi. Što više znaš, više vrijediš kod uzvišenog Allaha. Što više učiš i radiš po tom znanju, bliži se džennetu. Iako možda nisi od islamskih učenjaka, nisi od onih koji imaju sposobnost da izdaju fetve i da pišu knjige i komentaršu knjige haditha i tefsira, ali si musliman koji se podučava, koji uči svoju vjeru, koji se trudi da nauči što više Kur'ana i sunneta i da radi po tome, inša Allah ta'ala, ulaziš u značenje ovih ajeta i haditha. I ovdje napominjemo, i sad tim ćemo završiti, da sve ovo što smo rekli o vrijednosti znanja, to se odnosi na one koji rade po znanju. Na znanje koje se uči da bi se radilo po njemu. Ne znanje samo kao informacije, niti znanje koje se uči zbog diploma,
da bi čovjek mahao svojom diplomom ili da bi se negdje zaposlio. Hadithu koji je zabilježio imam Ebu Davud od Ebu Hurere radijallahu anhu, dobrim lancem prenosilaca, kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam: "Man talaba ilman mimma yubtagha bihi wajhu Allah, la yatlubuhu illa li aradin min ad-dunya, lan yajid arfa al-jannati yawm al-qiyamah." Onaj ko bude učio znanje, koje se uči zbog Allahovog lica, misli se na šerijatsko znanje, znanje Allahove vjere, propise Allahove vjere. Mimma yubtagha bihi wajhu Allah, znanje sa kojim se želi postići Allahovo lice, Allahovo zadovoljstvo. La yatlubuhu illa li aradin min ad-dunya, ne uči to znanje osim zbog neke dunjalučke koristi. Lan yajid arfa al-jannati yawm al-qiyamah, taj neće osjetiti miris dženeta na sudnjem danu. Neće osjetiti miris dženeta na sudnjem danu. U drugim predajama se spominje da miris dženeta se osjeti na 40 godina hoda. Znači neće primirisati džennetu. Jer ovo znanje se ne uči zbog dunjalučkih koristi. Ovo je znanje plemenito, uzvišeno. Neće ga postići osim oni koji su plemeniti i oni koji su uzvišenih ambicija, koji su iskreni u svom znanju. I uče to znanje zbog Allaha i da bi radili po njemu, a ne da bi se hvalili sa tim znanjem. I Allah subhanahu wa ta'ala one koji imaju znanje, a ne rade po znanju, opisao je najgorijim opisima u Kur'anu. Usporedio ih je sa dvije najmizernije životinje, a to su magarac i pas. Kao što ćemo spomenuti inshallah ta'ala sljedećeg predavanja. Što znači da ovo znanje o kojem mi govorimo je znanje koje se uči iskreno i po kojem se radi. Ne samo informacije, opšta naobrazba, informacije, podaci i tako dalje. Oni na koje se Allah subhanahu wa ta'ala rasrdio i koje je prokleo do sudnjeg dana su oni koji su imali znanje, a nisu radili po njemu. Al-Maghdubi alejhi. A to su Jevreji, kojima je Allah, Židovi, kojima je Allah slao poslanike i vjerovjesnike, ali oni su ih ubijali i prkosili Allah subhanahu wa ta'ala i radili suprotno znanju. Pa se Allah rasrdio na njih i prokleo ih. Kao što je pogrešno i raditi bez znanja. Jer onaj ko radi, a nije se prije toga podučio znanju, takav će skrenuti u zabludu. Onaj ko zna, a ne radi po znanju, na takvog se Allah rasrdio. Ostaje samo jedan pravi put, a to je da učiš i da radiš po tom znanju. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji uče šerijatsko znanje iskreno u ime Allaha subhanahu wa ta'ala, da nas poduči ispravnom znanju i molimo ga subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji rade onome što je najbolje, od onog što su čuli i molimo ga subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji se okupljaju na mjestima gdje se izučava Allahova subhanahu wa ta'ala vjera i molimo ga subhanahu wa ta'ala da nas spoji u džennetu, u odabranom društvu sa poslanicima, vjerovjesnicima, sa šehidima i dobrim, a divno li je to društvo i molimo ga subhanahu wa ta'ala da nam oprosti grije, da nam se smiluje. Allah najbolje zna. Salavate i salame donosimo na Allahu poslanika Muhammeda, njegovu časnu porodcu i sve plemenite ashabe. Naša posljednja dova je alhamdulillahi rabbil alamin.